uz moju bih dalje je bliže. Bosna i Hercegovina je ostvarila jedan od najvećih ekonomskih uspjeha. BH preradari dobili su zeleno svjetlo za izvoz pilećeg mesa u zemlje Evropske unije. U ovom trenutku najmanje je 10 ozbiljnih kompanija koje mogu odgovoriti ovom izazovu. U narednom periodu najveći teret je na domaćim institucijama, ali i samom kapacitetu Bosne i Hercegovine. Nakon duge kontrole kvalitete koju su provodile nadležne institucije, BH peradari konačno su u prilici izvoziti meso na tržište Evropske unije. Domaća kancelarija za veterinarstvo u narednom periodu će certificirati kompanije koje ispunjavaju uvjete. Trenutno imamo 10 kompanija koje se bave ovim poslom, od toga 4 kompanije su zadovoljile sve standarde, očekujemo i ostale da će i očekujemo dakle rast ovih kapaciteta, tako da to je vrlo ozbiljan broj kompanija i mislim da ćemo iz regiona postati u narednom periodu još prepoznatljiviji kad je u pitanju proizvodnja pilećeg mesa. Proširenjem kapaciteta moglo bi doći i do veće potražnje radnika i povećanja zaposlenja, tvrde u kompaniji Made iz Tešnja, koja posjeduje najveću klaonicu na Balkanu. Nadamo se povećanju kapaciteta, s obzirom, kao što sam prije par dana spomenuo, da je Made tržišni lider u državi i definitivno mi nemamo još mnogo prostora ovdje da se širimo i informacija da je prošla ova naša priča sa izvozom i za nas jako važna i daje nam mogućnost daljnjeg širenja i daljnjeg rasta koji je neophodan i na koji smo mi navikli. Hrvatska prije ulaska u Evropsku uniju je 85% uvoza svježeg pilećeg mesa uvozila iz Bosne i Hercegovine. Sada nam se otvaraju vrata kako Hrvatske, tako i jednog velikog evropskog tržišta i očekujemo da će ovdje doći do rasta kapaciteta, doći do vjerovatno otvaranja i nekih novih kompanija koje su najavljene. Još mjesec dana moglo bi proći do prvog izvoza piletine u zemlje Evropske unije. Ipak peradari su svjesni da je moguće uvođenje različitih barijera koje bi cijeli proces mogle i usporiti. Sigurno da tu vas ne čeka niko rašireni, bit će tu dosta problema, siguran sam. Pogotovo sa van carinskim barijerama su uređene zemlje brane svoje proizvođače, štite ih na neki način. Ono što je sigurno je da Bosna i Hercegovina postaje slobodno tržište i za uvoz roba iz Evropske unije, pa će se već izvjesno na policama naći i strani proizvodi. Prednost BH proizvoda u Evropskoj uniji mogao bi biti halal certifikat, koji je veće kvalitete u Bosni i Hercegovini nego u zemljama Evrope.